Evropska narodna stranka prema izlaznim anketama ostaje najbrojnija u Evropskom parlamentu. Hrvatski državljani u Bosni i Hercegovini glasali na izborima za Evropski parlament u 7 gradova i opština na 37 biračkih mjesta. Donosimo reakcije na Svesrpski sabor, brojne poruke političkih aktera kako iz Federacije BiH, tako i iz RS-a i Asocijacije nezavisnih intelektualaca Kruga 99. Dobro večer, pratite Treći dnevnik. Pravo glasa na izborima za Evropski parlament iskoristio je i predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović. Rano jutros glasao je u Orašju zajedno sa predsjedavajućom Vijeća ministara Borjanom Krišto i zastupnicom u Zastupničkom domu Bosne i Hercegovine Darijanom Filipović. Ovo su inače prvi evropski izbori na kojima se glasa i u Orašju, premda je Hrvatska prošle godine otvorila konzulat i u ovom gradu. Bila je to prilika Čoviću da govori o jasnoj orijentaciji Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji, ali i da HDZ-u pripiše zasluge za napredak Bosne i Hercegovine na evropskom putu. Opredijelili smo se i vrlo jasno definirali svoj put i ka Evropskoj uniji. Da nije bilo predsjedateljice Vijeća ministara i puno onih koji su pomagali gospodinu Plenkovića, teško da bi mi danas otvarali pregovaračke procese ili pripremili se za njih u Bosni i Hercegovini. I zbog toga mislimo da je preznačajno za nas i da imamo taj svoj glas u Europskom parlamentu, kako smo imali do sada. Vjerujem da će to prepoznati svi žitelji Bosne i Hercegovine koji su opredijeli danas izaći na izbore. U 7 gradova i opština na 37 biračkih mjesta za Evropski parlament glasali su državljani Hrvatske u Bosni i Hercegovini. Prema podacima ambasade Hrvatske u našoj zemlji registrovano je oko 100.000 glasača. Biramo onu opciju za koju mislim da je najbolja, najkvalitetnija. Mislim da je to dužnost svakog građanina normalnog, da pogotovo sad kad glasamo za Evropski parlament. Očekujem da će se ubrzati proces ka EU i da će biti bolje narodu u Bosni i Hercegovini i nadam se da će i dalje predstavnici naši koje mi izaberemo pomoć ljudima, Hrvatima, prvenstveno Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Samo bolje, ništa lošije. Da bude bolje, bar za omladinu. Nižu se reakcije na Svesrpski sabor. U Federaciji jednoglasna ocjena deklaracije. Potvrđuje nastavak velikosrpskog projekta. Nastavlja putem politike Slobodana Miloševića uz podršku Rusije. Zato upozorenja prate i pozivi na reakciju PIK-a, jer je jednom zakašnjela reakcija 90. godina ostavila trajne posljedice koje se ne smiju ponoviti. S druge strane, stižu i reakcije opozicije iz Republike Srpske, kojima Dodika optužuju za izdaju. Svesrpski sabor, dan kasnije, folklor utihnuo, deklaracija ostala. U 49 tačaka direktno ili između redova čita se ideja jedinstva Srbije i RS-a nastale na ranijim planovima stvaranja jedne države. Korak po korak, kroz institucije, ekonomiju i obrazovanje. Reakcija u Federaciji Bosne i Hercegovine jedinstvene u kvalifikacijama sabora, deklaracije i upućenih poruka. Zaključci potvrđuju Dodikovu stvarnu namjeru razgradnje Dejtonskog sporazuma, dok iz Beograda dopire eho Miloševićeve politike. Ovakav skup u stvari predstavlja buđenje projekta Slobodana Miloševića i nastavak jedne hegemonističke politike Srbije prema svojim susjedima. Takva politika ugrožava mir, stabilnost i čini nemogućom bilo kakvu regionalnu saradnju između nezavisnih i suverenih država na bazi poštivanja suvereniteta i teritorijalnog integriteta svake od država. Svesrpski sabor je nastavak velikosrpskog projekta, pokušaj ostvarenja dominacije nad drugim narodima i udar na suverenitet država koje su pretrpjela oružanu agresiju od strane Miloševićevog režima. Usvojena deklaracija je direktan atak na Bosnu i Hercegovinu i Dejtonski mirovni sporazum, a time i na stabilnost i mir. Aleksandar Vučić više ne krije da vodi politiku nacionalne hegemonizacije Srba s ciljem da svi Srbi žive u jednoj državi. Vučić je jučer konačno otkrio karte i priznao da je samo nastavio tamo gdje je stao Milošević sa svojom velikosrpskom politikom koja isključuje druge i koja je proizvela patnju, krv, žrtve, genocid. Nižu se reakcije i u Republici Srpskoj. Prenošenje dana RS-a sa 9. januara na 15. februar pod izgovorom obilježavanja srpskog jedinstva na Dan državnosti Srbije, opozicija iz RS-a naziva Dodikovom izdajom nacionalnih interesa RS-a. Mijenjanjem datuma obilježavanja dana RS-a zapravo u sjeni najave razdruživanja Dodik bi proveo odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koji je nekoliko puta 9. januara ocijenio neustavnim.
Pokazalo se opet da tom čovjeku ništa nije sveto. Što on duže vlada Republike Srpske je manje. Predaje naše simbole, sve manje nas je kao naroda ovdje, uništava svaki naš simbol na koji imamo pravo i sve za što smo se borili. Dok je bio najveći Srbin, istovremeno je sproveo arbitražnu odluku za Brčko, formirao sud i tužilaštvo BiH kao i SIP-u i desetine agencija na nivou Bosne i Hercegovine. Zabranu himne Bože pravde prihvatio je riječima da nije fer jer je odluka donesena na Svetog Savu. Izbrisao je sva obilježja pod kojim je stvorena Republika Srpska i koja su dio identiteta srpskog naroda. Koliki je Dodik lažov pokazuje činjenica da se navodno zalaže za mirno razdruživanje, a s druge strane de facto provodi odluku Ustavnog suda BiH o danu Republike. Ako se razdružuje, čemu ukidanje 9. januara kao dana Republike, ako je i od Dodika previše je. A zatim isti sadržaj u novoj interpretaciji Milorada Dodika. Svi dogovori, kaže, doprinose trajnoj stabilnosti Republike Srpske. Bošnjacima nude mir i slobodu, ali bez dominacije. Uz naznaku da je RS kao ugovorna strana Dejtonskog sporazuma slobodna izaći iz ugovornog odnosa. Dakle, jasno je da deklaracija predstavljena kao smjernica za budućnost nedvosmisleno sadržajem od prve do posljednje tačke ukazuje na viši cilj i krupne posljedice isključivo za Bosnu i Hercegovinu. Svesrpski sabor treba da bude predmet očitovanja Vijeća za implementaciju mira i visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, istakao je vanjsko-politički analitičar Jahja Muhasilović, uvodničar sesije Kruga 99. Podsjetio je na destruktivne politike Srbije ka Bosni i Hercegovini, naglasivši da, iako sabor nije imao veliku podršku, ne smiju se zanemariti mogućnosti njegovog utjecaja. Beograd na neki način, kada demografski ne stoje dobro, kada ekonomski ne stoje dobro ili politički ne stoje dobro, da oni vrlo često posežu za ovakvim saborima, da vrlo često izmišljaju nepostojeće neprijatelje i nije slučajno da su oni naročito na ovom saboru akcentirali pitanje ekonomije. Jer je primjećeno da svi trendovi, negativni ekonomski trendovi, na neki način se kao bumerang vraćaju Srbiji i da Srbija gubi svoje poluge u regiji. Naravno, to ne treba da nas lažno ohrabri. Srpska politika i dalje vrlo destruktivna, naročito prema Bosni i Hercegovini. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine je u drugoj utakmici pod selektorskom palicom Sergeja Barbareza izgubila od Italije 1-0. Prijateljski susret odigran je u Empoliju, a jedini pogodak na utakmici postigao je Davide Fratezi u 38. minuti. Naredni izazovi našu reprezentaciju očekuju u septembru, kada ćemo u okviru Lige nacija igrati protiv Nizozemske, a onda i Mađarske. U Sarajevu je završen Red Bull Showrun. Hiljade ljubitelja brzine i automobila imalo je priliku uživati u ovom jedinstvenom spektaklu. Čuveni David Coulthard dočarao je sve kada je ulicama Sarajeva provozao RB7, jedan od najdominantnijih bolida u historiji Formule 1. Do posljednjeg mjesta bile su ispunjene tribine, ali i kompletan prostor oko staze. Ugodno iznenađen je bio i čuveni Britanac s dobrodošlicom koji je dobio u Sarajevu. Sigurno ću se vratiti kao turist. Želim dovesti svoju porodicu. Putovao sam širom svijeta, ali rijetko se gdje osjećate sigurno i dobrodošli. Nebitno što me možda ljudi prepoznaju, ali jednostavno mislim da je energija sjajna i preporučujem svima koji nisu bili ovdje da dođu. Čak se osjećam i malo posramljeno što mi je trebalo 53 godine života da dođem. Britanac je jurio Sarajevom dok su mnogobrojnu publiku zabavljali i Araski bježa te Red Bull Drift Brothers. Prisutni nisu krili oduševljenje. Ovo je dokaz da treba se dovesti utrka u Bosni i Hercegovini, da se napravi neka staza. Da fanovi to zaslužuju, realno, svi da se ima utrka u Bosni. Valjda će se to dogoditi jednog dana. Je nešto ogromno puno za ovaj grad i naravno poslije olimpijade najveći događaj što se desio. Svaka čast organizatorima, organizacija, sve je bilo na toku nivou, tako da stvarno ekstra. Uprkos tome što je showrun u centar Sarajeva privukao nekoliko desetina hiljada gledalaca, sve je prošlo u kontrolisanim i sigurnim uslovima bez incidenata. Pred kraj dnevnika informacije o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini promjenjivo oblačno vrijeme sa slabom kišom ili lokalnim pljuskovima, praćenim grmljavinom. U poslijepodnevnim satima vjetar će oslabiti. Jutarnja temperatura zraka od 16 do 21, a dnevna od 26 do 32 stepena. Toliko u dnevniku. Želimo vam mirnu noć i uspješnu sedmicu. Doviđenja.